بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على محمد خير خلقه ونبينا وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Draga braćo, cijenjene sestre, evo nas ponovo u Tabačkom mesdžidu u ovom našem standardnom terminu četvrtkom u oči noći petka. Dakle, noć u oči petka, Mubarek noć. Prije svega da vam se predstavim kako profesori kada prvi put predaju nekom razredu predstavljaju se, dakle, kažu svoje ime i prezime, upoznaju se, tako ću ja to sada uraditi, samo što imat ćemo predavanje posle ovoga, dakle, neće biti samo prvi čas upoznavanja. Pa, moje ime je Veda Čolaković, svršenik sam Gaćo Srbegove medresi, trenutno sam student na Mašinskom fakultetu. Ovom prilikom bih se želio zahvaliti Hafsu Amaru Bašću, što mi je kazao ovu priliku i čast da držim ovo predavanje, da vam se večeras obratim u ovom svojstvu. Pa prije nego krenemo sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je običaj ovdje, želio bih s vama podijeliti neko svoje razmišljanje o čemu sam razmišljao u zadnje vrijeme, evo posebno dok sam se pripremao za ovo predavanje. Pa, prvo evo da spomenem da, malo prije sam spomenuo da ovo predavanje je čast i odgovornost držati ovdje i imati priliku obratiti se ovdje sa ovog mjesta. I Allah Đelešanu u Kur'anu nam govori, odnosno naređuje nam, inna Allahi amurukum en tu'addul emanati ila ahliha. Allah Đelešanu vam naređuje da odgovorne službe povjeravate onima koji su njih dosljedni, koji su njih vrijedni. Pa ja molim Allaha da ja budem od tih i da ovo bude korisno kako i za mene, tako i za vas. I ako bude da barem jedna osoba odavde izađe, a da o nečemu razmišlja poslije. Dakle, da ovo predavanje ostane u njihovim glavama i da ima utjecaja ako bude. Pa, ono o čemu sam razmišljao, dakle, prijednog dana i dok sam se pripremao za ovo predavanje, jeste kako omladina danas nema visoke ambicije, nema visoke ciljeve. Naprimjer, imamo svi tu priliku čuti i evo, počela je nova školska godina i nova akademska godina i postavljamo pitanje zašto smo mi upisali ovaj fakultet, zašto smo mi upisali ovu školu. Dakle, moramo imati neki cilj u životu. Ne može nam biti samo cilj da upišemo ocjenu. Dakle, ne možemo biti bez cilja, da ne znamo zašto smo upisali fakultet. Moramo imati neki dalji cilj. Ne može fakultet biti naš zadnji cilj. Jer mi imamo 20-25 godina kada završimo fakultet, dakle 25, možda neko i više. Ali ne može nam to biti zadnji cilj. Dakle, život se nastavlja poslije toga. Imamo poslije toga posao, raditi porodicu i tako dalje, odgajati djecu. Dakle, to nam ne može biti zadnji cilj. I opet, i ovo na dunjaluku što imamo od ciljeva, opet, ni to nije konačan cilj. Naš konačan cilj je ahiret, ako boda, drugi svijet. I mi smo, dakle, generacija koja nekako želi sve instant, želi da je sve servirano i nemamo neke visoke ciljeve i ambicije. I očekujemo da će nešto promijeniti našu svakodnevnicu. Dakle, mi ne znamo šta želimo sa naših života, a očekujemo da će neko promijeniti tu našu svakodnevnicu. Dakle, to ne funkcioniše tako. Mi moramo promijeniti sebe. Ako želimo vidjeti promjenu u svom životu i u životu oko nas, dakle u društvu, mi moramo prvo promijeniti sebe. Allah Dželšanu kaže da neće promijeniti
stanje jednog naroda dok taj narod sam sebe ne promijeni. Dakle, mi moramo prvo sebe preispitati. Šta je to do nas? Šta mi želimo od ovog fakulteta, od ove škole? Šta želimo poslije da radimo? Čime da se bavimo? Kako graditi porodicu? Gdje graditi porodicu? Dakle, moramo imati neki cilj. Moramo imati neki cilj na ovom dunjalku. I opet, i taj cilj treba da bude, ako treba Allah Dželešanu da bude na prvom mjestu, kako bismo zaradili konačan cilj, a to je džennet. I ima jedna izreka koja se najčešće koristi za hifz Kur'ana časnog, a to je ko stavi Kur'an, odnosno možemo reći ko stavi Allaha i Allahovo zadovoljstvo, ko stavi Kur'an na prvo mjesto, sve ostalo će doći na pravo mjesto. Dakle, mi moramo prvo staviti Allah Dželešanu na prvo mjesto, pa onda da se sve ostalo poreda. I sigurno će Allah tako dati. Dakle, mi, ako stavimo Allaha na prvo mjesto, ako nam bude njegovo zadovoljstvo na prvo mjesto, Allah će ostale stvari poredati. Daće hajra u svemu ostalom što radimo, daće bereketa. Sigurno ste primijetili, kada učimo Kur'an, koliko nam je u životu ljepše, koliko imamo više bereketa. I kaže se da onaj ko uči Kur'an, ko bude zauzet učenjem Kur'ana, tako da nema vremena da uči dovu, Allah će mu dati bolje od onoga zašto bi dobio. Pogledajte, mi kad učimo Kur'an, dakle, učenjaci kažu, ako želiš da razgovaraš sa Allahom, klanjaj namaz. A ako želiš da Allah razgovara s tobom, onda uči Kur'an. I mi kad učimo Kur'an, mi počnemo sa bismilom, naravno, onda zahvaljujemo Allahu Dželešanu i dok učimo Kur'an, dakle, učimo cijelu hatmu. Kroz Kur'an se javljaju mnoge dove. Mnoge dove u raznim oblicima od raznih poslanika. I evo, jedan primjer, dakle, u suri Yunus se govori, dakle, prvo se govori o okazivanju Musa i Haruna, alihim salam, i onda kaže ajet, hala kad uđive da'vat kuma. Kaže Allah Dželešanu, dove vas dvojice su uslišane. Dove vas dvojice, dakle, Musa i Haruna, alihim salam, dove vas dvojice su uslišane. I znam sad, ti učiš Kur'an. Učiš Kur'an. I imaš neku tegobu, imaš neku teškoću, želiš nešto. I učiš Kur'an, dakle, slijediš onaj hadis za koji smo rekli, kada učiš Kur'an, Allah će ti dati bolje od onoga zašto bi dobio. I onda dođeš do ajeta koji kaže, vaše dove su uslišane. I to ovdje se koristi u džibet, dakle, koristi se prošli oblik. Kao da nam Allah želi reći, vaše dove su već uslišane. Dakle, ti nisi ni počeo učiti tu dovu, ta dova je već uslišana, ima tamo negdje. Dakle, Allah je spremio tu dovu kao uslišanu. Sad znamo kada imamo dovu, dakle kada dovimo Allahu Dželešanu, Allah ili će nam dati to odmah, ili će nam dati poslije, ili će tu dovu ostaviti za onaj svijet, za ahiret. Tako da, ako želimo da uspijemo u životu, dakle, ako želimo da ispunjavamo naše ciljeve, onda trebamo Allah staviti na prvo mjesto. I onda, dakle, uz ostalo sve, uz ibadet, uz Kur'an, uz namaz, uz dove, ako Boga, Allah će dati da u tom našem cilju bude hajra. I ono što sam malo prije, dakle, rekao, da Allah Dželešanu neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod sam sebe ne promijeni. I mi moramo krenuti od sebe, ne možemo očekivati od drugih da će nas promijeniti. Dakle, mi ćemo odgovarati za svoj namaz, odgovarat ćemo za svoj post, odgovarat ćemo za kelme i šahadet. Ne može niko obaviti namaz za nas. Hadž može. Sadaka se može dati u nečije drugo ime. Namaz niko za nas ne može obaviti. Mi smo dužni to sami obaviti. Post, isto tako. Kelme i šahadet. Dakle, mi moramo sami mi svjedočiti da nema drugog Boga osim Allah njegovog poslanika. I tu ne može sad neko tamo za mene reći, on je musliman, ja sam rekao kelme i šahadet za njega. Ne može tako. Dakle, mi moramo krenuti od nas da bismo vidjeli promjene u našem životu. Dakle, to je tvoj život. Ti moraš krenuti od sebe i onda, kada ti kreneš od sebe, onda će Allah Dželešanu dati promjenu i oko tebe. Ima jedan ajet koji je meni drag i koji učio sam ga toliko puta i donedavno nisam shvatio njegovu poruku. Ima, naravno, ajeti su bogati porukama, ima mnogo poruka o ajetima. I što ja pročitam ili što neko drugi pročita ne mora značiti da će biti isto, dakle da će isto razumjeti taj ajet kao neko treći tamo.
u različitim smo situacijama, različito živimo, različito imamo iskušenja, različite blagodati. I različito ćemo shvatiti i te ajete. Pa tako ovaj ajet, kaže Allah Đelešanhu, ako Allah zna da u vama ima dobra, da će vam bolje od onoga što vam je oduzeto. Dakle, i alim illahu fi kulubikum hajra yu'tikum hajra mima uhida minkum a yakfir lakum. I oprostit će vam. Allah je onaj koji prašta i samilostan. Dakle, ovaj ajet. Ako u vama ima dobra, ako Allah vidi u vama dobra, onda će vam dati bolje od onoga što vam je oduzeto. Dakle, u životu su razne iskušenja. Možete desiti da izgubite neku osobu, možete izgubite nešto od imetka i tako dalje. Ne ide u školi. Razna su iskušenja. I Allah ti tim putem nešto oduzme. Ali, ako Allah zna da u tvom srcu ima dobra, dakle, to nije pitanje da li Allah nešto zna. Allah sve zna. Ali mora u nama biti dobro da bi se to znalo. Ako razumijete šta hoću reći. Dakle, ako Allah Đelešanu zna da u tvom srcu ima dobra, onda će ti on dati bolje od onoga što ti je oduzeo. Možda nije to bilo hajr za tebe u tom trenutku. Možda nije hajr za tebe nikako. Allah ti je to oduzeo. Ali Allah će ti sigurno dati nešto bolje od toga što je oduzeo, ako zna da u tvom srcu ima dobro. Dakle, ako ti nešto radiš, potom pitam da promijeniš sebe, ako ti želiš dobro sebi, drugima oko sebe, ako ti radiš dobra djela, onda će ti Allah dati i bolje od onoga što ti je oduzeo, kroz koja god iskušenja da prolazi. I dalje, dakle da se vratimo na ono o čemu smo na početku pričali, to jeste o ciljevima i kako trebamo da budemo perspektivni, da budemo aktivni u našem društvu, imamo visoke ciljeve i ambicije. Dakle, nemojte se zadovoljavati sa prosjekom. U redu je biti prosječan, ali nemojte se zadovoljavati. Dakle, možeš ti imati sve što želiš u životu, da ne smetaš nikome drugom, da imaš dovoljno za sebe, za svoju porodicu, i to je sasvim u redu. Ali mi trebamo da budemo više od toga, mi trebamo da budemo nadprosječni. Mi trebamo da budemo uzori drugim ljudima, kao što su poslanici bili uzori drugim ljudima. Evo, sada smo u mjesecu Rabiul Evvelu i mjesecu, dakle, rođenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u Kur'anu se za njega kaže da vi u Allahovom poslaniku imate najljepših uzora. I ono što je meni isto zanimljivo jeste da kada Allah Đelešanu spominje kako je objavljivao, odnosno kako je slao poslanike, i onda nevjernici govore, pa zašto nije poslao meleka kao poslanika? Dakle, Allah Đelešanu je mogao poslati meleka kao poslanika. Allah Đelešanu jeste slao meleka kao poslanike. U ajetu se kaže in Allah stafa, u ajetu se kaže da Allah odabire poslanike od meleka i od ljudi. I imamo poslanike meleka, dakle Džibril alejhisselam je poslanik od meleka, zato što je on poslanicu, dakle Kur'an je prenosio od Allah Đelešanu do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zašto je Allah Đelešanu slao ljude? Zašto nije slao meleke? To bi bio dokaz svima nama, dakle bilo bi to čudo, muđiza, keramet, kako god hoćete nazovite. Dakle, da vidite meleka kako hoda zemljom. Ali Allah Đelešanu je poslao ljude kao poslanike da bi nam pokazao da se može živjeti na taj način. Dakle, meleki su bezgrešna bića. Oni rade ono što im Allah Đelešanu zapovjeda. Ali ljudi nisu i mi smo ljudi. I dakle, poslao je čovjeka i to šalje uvijek u ono mjesto, dakle, slao je poslanike u narod na njihovom jeziku. Dakle, slao je da vide ljudi da se može živjeti na taj način. Dakle, nije to neko sad, naravno, svi poslanici su imali svoje osobine i nisu griješili u dostavljanju objave i tako dalje. Ali u osnovi su bili ljudi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao nekad pogriješiti ovim svjetovnim stvarima.
da imamo primjer, dakle, jedne godine kada su oprašivali palme, pa su ashabi, dakle, radili su, koristili su alat kako bi oprašali te palme, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao, nemojte to raditi. I onda te godine hurme su slabije rodile. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem sljedeće godine im kaže, radite to kao što se radili, zato što je, dakle, tako bolje. To je svjetovna stvar, to svako može pogriješiti. Dakle, Allah Đelešanu nam šalje ljude kao poslanike, da bismo mi vidjeli da se može tako živjeti. I u životu je bitno imati uzore. Dakle, teško je živjeti bez uzora. Naprimjer, sada ćemo malo izobličiti, da kažem, značenje riječi uzor. Evo, uzmimo, na primjer, jedan udžbenik koji je neko već napisao. I mi onda po tom udžbeniku učimo. Dakle, po uzoru na nekoga koji je stekao znanje, mi onda to znanje prisvajamo i poslije ga koristimo u našim životima. Dakle, jedan udžbenik, mora se imati udžbenik da bi se učilo, da bi se postiglo ono što želimo u životu. I u životu je bitno imati uzor. I upravo nam Allah Đelešanu šalje ljude i šalje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da bi on nam bio najljepši uzor, da bi smo mi uzeli poruke iz njegovog života. I također želio bih spomenuti primjer ono što smo ranije govorili za dobro. Dakle, ako ti radiš dobro, Allah će ti dati bolje od onoga što je oduzeo. Imamo primjer Musave majke. Dakle, znamo da je faraon jedne godine usnio san i on u tom snu je sanjao da će ga naslijediti jedan muški potomak od Benu Israila. I onda je on odlučio da svu mušku djecu ubije. Dakle, svako muško dijete koje se tada rodi da ubije. I naravno, Musa a.s. se tada rodio i Musaova majka ga pušta niz rijeku. Sam ste majka svoje rođeno dijete pušta niz rijeku. Mi, nažalost, imamo ovdje nekad slučajeva da čujemo preko vijesti da neka majka ostavi svoje dijete na sred ulici. To je nepažnja. To je, nezamislivo je to. I zamislite, Musava majka poslanika, pušta svoje dijete niz rijeku. I sad, naravno, naprvu je to be Arabi, gdje će žena to uraditi svome, gdje će majka to uraditi svome sinu, da ga pusti niz rijeku, samo tako. Ali ona je vjerovala da će Allah dati dobro. Dakle, da to što će ona uraditi, Allah će dati nekog dobra u tome. I oslonila se na Allaha Đelešanu. I šta onda biva? Onda Musa a.s. uzma faraon i on ga odhaja. Faraon je bio bogat. Dakle, faraon je vlasnik države, vladar tog vremena. I Musa a.s. odrasta u takvom okruženju. Dakle, jeste to nevjerničko okruženje, ali u smislu dunjalka imao je sve što želi. Možda kod Musaove majke ne bi imao što želi. Možda bi ga sustigle faraonove vojske, pa možda ne bi ni preživio. Allah najbolje zna. Allah je naravno tako odredio. Ali mi možemo sad nagađati šta bi bilo kad bi bilo. Ali Allah je odredio da tako bude. I dakle, odrasta u tom društvu. I onda u ajetima koje smo malo prije spominjali, kaže Allah Đelešanu, i srce Musave majke je osjetilo tugu. Dakle, odvojena od svog djeteta, naravno, prirodno je da osjeti tugu. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Mi smo učvrstili njeno srce kako bi ona bila od onih koji vjeruju. I onda je ona rekla svoju, dakle, sestri Musa a.s. da ga prati. I onda kada ga je pratila, dakle, otišla je tamo do faraona. I onda se spominje, mi smo mu zabranili dojlje. Dakle, Musa a.s. nije dojio ni jednu drugu ženu osim svoje majke. Allah je tako dao. I onda tu se sestra zadesla i kaže onda sestra faraonu, odnosno faraonove porodci, hoćete li da vam pokažem nekoga za koga znam da će ga dojiti. Dakle, dovodili su oni brojne dojlje, ali nijedna nije htjela da doji. Odnosno, Musa a.s. nije htio nijednu ženu da doji. I onda ona dolazi tu i kaže, hoćete li da vam pokažem nekoga za koga znam da će dijete dojiti. I onda kaže Allah Đelešanu, i tako smo ga vratili njegovoj majci. Dakle, Musaova majka je osjetila tugu
Allah zna za tugu svih svojih stvorenja. Allah zna šta se dešava u našim srcima. Allah zna i ono što mi ne znamo o nama samima. I Allah Dželšanu je znao da je ona tužna. I onda, kako bi utješio njeno srce, spominje se, kako bi bila radosna, kako ne bi tugovala i kako bi znala da je Allahovo obećanje istinito. Mi smo ga vratili njoj. Dakle, poenta ovdje jeste. Možda nije bio, dakle, Allah je tako odredio kako je bilo, ali možda ne bi bio hajr da je drugačije bilo, da je Musa a.s. ostao kod svoje majke sve vrijeme. Allah je odredio ovo ovako kako bi nama bila pouka. Dakle, Allah će nešto oduzeti u našem životu. Dešavat će se tu. Ali moraš znat da će ti Allah nadomjestiti to, da će to nadoknaditi. Ako se ti budeš trudio, ako bude bilo dobro u tvom srcu, Allah neće dopustiti da trud trudbenika propadne. Zato, braćo i sestre, mi moramo krenuti od nas samih. Dakle, moramo se mi truditi da radimo dobro i onda očekivati od drugih. I znamo svi, čuli smo sigurno, sveži devu pa se onda uzaj u Allah. Dakle, uradi ono što je do tebe. Pa će onda Allah dati rezultate na osnovu toga. Dalje, što bi, dakle, da nastavimo sa ovima i nećemo dužiti ako Bog da, jeste da, dakle, govorili smo da trebamo imati jasan cilj u životu, da trebamo imati visoke ambicije našim životima i da se ne trebamo zadovoljavati sa prosječnim. Tako isto, na primjer, u školi, u fakultetu. Mi, ako budemo se zadovoljavali onim najmanjim, dakle, ako budemo učili samo za 6 ili samo za prolaz, možda nećemo ni položiti. Ali ako budemo učili za 10, dakle, ako budemo učili maksimalno koliko možemo, ako se budemo trudili što više možemo, onda ćemo sigurno postići i manje od toga. Dakle, trebamo imati visoke ambicije u životu. Isto tako, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, jak vjernik je bolji od slabog vjernika, ali obojica je dobro. Dakle, u vezi sa ovim trebamo biti jaki, dakle, trebamo biti jaki u svakom polju. Trebamo biti uzor drugim ljudima kako da oni postupaju. Dakle, trebamo mi biti prvi koji će nešto raditi, trebamo predvoditi druge. Umjesto da budemo prosječni. Dakle, lako je biti prosječan. Ali mi trebamo da uradimo neku promjenu. Trebamo biti nadprosječni da bismo neku promjenu u našem društvu uradili kako bi ovo bilo, kako bi smo najbolje naše društvo ako bude toga. I još evo samo jedan primjer kratko pa ćemo onda prijeći na hadis. Dakle, jedan moj primjer iz iskustva vezano za upravo ovu motivaciju da se trudimo više. Bio sam na takmičenjima nekim i sada starije godine su mi govorile da se ne može, da je teško, da ako jedan bod osvojiš, dobro. I onda odšao sam te godine i osvojio jedan bod. I ja sam bio sretan jer ja nisam znao da se može više. I onda sljedeće godine sam promijenio svoj način razmišljanja. Ja sam onda razmišljao, pa može se. Ako sam mogao ranije, ako mogu drugi, mogu i ja. Zašto ne bi mogao? Dakle, ne treba se zadovoljavati prosjekom, treba ići na što više moguće. Treba se truditi, dati svoj maksimum. I onda sljedeće godine sam odšao sa tim razmišljanjem i onda sam postigao mnogo bolji uspjeh nego prošli put. Dakle, treba imati samopouzdanje. Ne treba se demotivisati, ne treba se umanjivati svoje vrijednosti. Treba imati samopouzdanje. Ne treba hodati zemljom nadmeno, kako i Kur'an kaže, kako zabranjuje da se hoda nadmeno, odnosno kako je Lukman pričao svome sinu i savjetujući ga. Ali treba se truditi da postigneš ono što želiš, čemu težiš. Dakle, treba se truditi dati svoj maksimum. Treba biti samopouzdan, treba vjerovati da ti možeš. I onda ako ti vjeruješ da ti možeš, onda će i Allah Dželešanu dati rezultate. Ako se ti trudiš,
onda će Allah Đelešanu dati rezultat. Ali ništa ne ide bez našeg truda. Ništa ne ide samo od sebe. Ja molim Allah Đelešanu da nas učini od onih koji znaju šta žele, koji su svjesni svoje uloge u društvu, koji imaju visoke cilje, visoke ambicije i da nam podari uspjeha u našim poslovima i dunjaličkim i onosvjetskim. Amin. Sad ćemo se sjetiti dovom il fatihom imama Buharijeću u hadijsku zbirku čitamo Dalila ga fatih. Dakle, nećemo još dugo. Hadis, naredni hadis je 954. hadis. I ovo je novo poglavlje koje je nazvano Babul Ekvi Jome Nahri. Dakle, jelo na dan Kurban Bajrama. Ovdje riječ Jome Nahri, dakle na dan Kurban Bajrama, znamo u suri Keuthar da imamo Fesalili Robi Keuenhar. Svome gospodaru se moli i Kurban kolje. Dakle, nehr, vanhar, to je isti korijen. I, dakle, novo poglavlje jelo na dan Kurban Bajrama. Prošli put smo imali jelo prije odlaska na Ramazanski Bajram, ovaj put je Kurban Bajram. Pa, hadis glasi. Hadathana Musaddadun, kala hadathana Ismail, an Ejub, an Muhammedin ibn Sirin, an Anasin kal. Kala Nabiju sallallahu alaihi wasallam. Pričao nam je Musaddad, njemu Ismail prenosi od Ejuba, a on od Muhammeda, ovaj od Enesa koji kaže da je vjerovjesnik sallallahu alaihi sallam rekao Men zebaha qabla salati, fel ju'id fe kame rađulun, fe kale hada jevmun yuntaha fihi lahm, wa zakra min džiranihi, fe ke enne nabiju sallallahu alaihi sallam saddeka. Ko zakolje kurban prije klanjanja bajramskog namaza, neka obnovi klanje. Tada ustade neko i reče, ovo je dan kad se mi se želi. Spomenuo je i potrebu svojih komšija, pa kao da mu je i vjerovjesnik, pa sallallahu alaihi sallam to opravdao. Kale wa indi džedratun ahabu ilaje min šatej lahmin, farakhasa lahu nabiju sallallahu alaihi sallam, fela adri abelagati ruhsatu min sivah amla. Imam, nastavi ovaj, kozu u osmom mjesecu i draža mi je nego meso dviju ovaca. Vjerovjesnik sallallahu alaihi sallam to mu je i odobrio. Ja ne znam, reče Enes, da li se ta povlastica odnosila i na druge ili samo na njega. Dakle, u ovom hadisu imamo nekoliko stvari. Prva jeste da nije dozvoljeno klati kurban bajram prije klanjanja bajram namaza. Dakle, imamo ovdje jasno u hadisu se kaže da ko zakolje kurban prije klanjanja bajramskog namaza, neka obnovi klanje. Dakle, Muhammed a.s. je rekao da se obnovi klanje. Znamo da je klanje kurbana vađib, tako da se mora obnoviti ako se ne uradi ispravno. Isto kao sehvi seđdu radimo kada pogriješimo u namazu nešto, kada ne ispunimo neki farz kako treba ili ako propustimo neki vađib. Počinimo sehvi seđdu kako bismo to popravili. Dakle, moramo uraditi nešto kako smo popravili ono što smo propustili od vađiba, dakle ono što je naređeno. Pa tako i u ovom slučaju mora se obnoviti klanje kurbana. I ovdje ima par razilaženja među učenjacima, ali otprilike svi kažu slično. Dakle, ovo su neka fikska pitanja. Dakle, pitanje oko vremena kada se može zaklati kurban, kada se kurban može zaklati. Pa jedni kažu da kada prođe jutarnje doba, da se može zaklati kurban bajram. Oni koji su na selu, dakle oni koji ne klanjaju u gradu, a oni koji su u gradu, da nakon klanjanja Kurban Bajrama mogu, dakle da ne mogu ranije. Dok imam Ebu Hanife kaže, odnosno ovo imam Ebu Hanife kaže, a drugi kažu da se može zaklati kada prođe jutarnje doba u kome se mogao klanjati Bajram namaz i proučiti hutba bez obzira da li klanjao imam tu. Dakle, da li klanjao imam namaz ili ne, bilo u gradu ili na selu. Dakle, nema neke velike razlike. Mi ovdje u Bosni imamo običaj, dakle, to znamo i uobičajeno, da nakon klanjanja kurban bajrama, onda idemo po svoje kurbane ili uplaćujemo i tako dalje. Ali uglavnom, mi ovdje u Bosni obično praktikujemo upravo ovaj hadis da nakon klanjanja kurban bajrama, da se onda
kurbani kolju. Isto, ovaj ashab koji je, dakle, koji je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je ustao i obratio mu se, ukazao je na komšije, dakle, na komšijske veze. I mi znamo da kada dijelimo kurban, dijelimo ga na tri trećine. Dakle, jednu trećinu ostavljamo sebi, jedna ide siromasima i treća ide da se dijeli kome god hoćemo. Što obično bude naš prijatelj, rodbina. I ovdje i ovaj ashab ukazuje na važnost komšijskih veza. I isto tako, no, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je stalno podsjećao na komšijske veze. Čak se spominje da se bojao da komšija neće naslijediti komšiju zbog toga koliko su komšijske veze važne. I ovo, dakle, u drugom dijelu hadisa spominje se da je ovaj ashab tražio od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da mu dozvoli kozu u 8. mjesecu, to jeste da on zakolje svoju kozu koja je u 8. mjesecu i rekao je da mu je ona draža od mesa dviju ovaca. Inače, koza u 8. mjesecu nije dozvoljena da se zakolje kao kurban, ali jeste dozvoljeno da se zakolje janje koje je malo razvijeni. Dakle, imamo određene kategorije koje se mogu zaklati. Kur'anom je propisan 8 kategorija za klanje kurbana, dakle, koje životinje su dozvoljene za klanje kurbana, dok je kroz hadise i kroz praksu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem to je određeno i imamo određene kategorije, o čemu ćemo možda sljedeći put više pričati, obzirom da je taj hadis nešto bliži u tom smislu. Pa spominje se da se ova dozvola, dakle, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio ovom ashabu da zakolje kozu. Ova dozvola se odnosila samo na ovog ashaba. Dakle, nama nije dozvoljena koza u 8. mjesecu, nego samo ovom ashabu. I ovdje mi je još jedna stvar zanimljiva, a to je da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je cijenio potrebe svojih ashaba. Dakle, kada bi ga neki ashab pitao za savjet, kada bi mu se obratio nečim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uvijek trudio da mu to, dakle, ono s čime je došao taj ashab, da mu odgovori njemu kao pojedincu. Dakle, da samo vidi njegovu potrebu. Pa imamo jednog ashaba, dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poslanik mu kaže, odnosno ashab kaže poslaniku, savjetuj me, dakle, daj mi neki savjet. Poslanik mu kaže, ne ljuti se. Dakle, taj ashab je sigurno imao problema sa ljutnjom, inače mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi tako rekao. Da je neki drugi ashab, drugo bi mu nešto rekao. I ovdje vidimo kroz ovaj hadis da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pazio na potrebe svojih ashaba, na želje svojih ashaba. Dakle, to je još jedna lekcija od mnogobrojnih lekcija koje možemo naučiti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I evo u ovom mjesecu, dakle, i imamo i mevlude, pa neka nam to bude prilika da obnovimo vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Sada ne želim ulaziti u fiksko pitanje da li je mevlud novotarija, da li nije novotarija. Ali ako će taj mevlud, dakle, ako ćemo se mi više sjećati poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako ćemo mi više salavata donositi na njega, onda u tome ima nekog hajra, ako bude. Mi se nadamo da je u tome hajr. Mi molim Allah da u tome ima hajra. I ako je to nešto, dakle, ako je ta manifestacija, to sve što će biti, ako je to nešto što će nas približiti Allahom, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda smatram da to trebamo iskoristiti. Dakle, evo i noć je u oči petka i znamo da i petkom trebamo donositi što više salavata na Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa neka nam to bude prilika da, ako Bog da, razmislimo o tome ko je naš uzor. Šta mi imamo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Imamo mnogo sira. Znamo mnogo o životopisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čitajmo, braće i sestre, te životopise. Pogledajmo kako je živio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako je se odnosio prema svojim ashabima, prema svojim drugovima, prema drugima. I ako Bog da, mi ćemo naći tu promjenu u našim životima,
I ponovo se vraćam na onaj ajet koji smo ranije spomenuli. Ako Allah zna da u vama ima dobra, da će vam dobro i bolje od onoga što vam je ovdje. Dakle, bude u vama dobra. Trudite se, odlučite da krenete, onda se pouzdajte u Allaha i Allah će sigurno dati dobro. I za kraj ćemo proučiti dovu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodaru naš, nemoj nas kazniti, Gospodaru naš, pomozi nas, Gospodaru naš, daj nam dobro i na ovom i na budućem svijetu, Gospodaru naš, podari nam svako dobro na ovom svijetu, podari nam smirenost, podari nam da imamo visoke ciljeve i visoke ambicije u našim životima. Allahu, pomozi nam da slijedimo sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam, da imamo uzora u njemu, u drugim poslanicima i u dobrim ljudima našim. Allahu dragi, uved nas u džennet kojima će rijeke teći od vode, od meda, od vina i od mlijeka. Allahu dragi, podar nam svako dobro ovog svijeta. Allahu, ako neko ima ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu da svoj ispit položi. Ako neko želi da se oženi, traži bračnog druga, pomozi mu da bračnog druga hajdli pronađe. Allahu dragi, pomozi nam u našem obrazovanju, pomozi nam u našim životima. Pomozi nam da ispunimo naše ciljeve i naša očekivanja. Allahu dragi, mi tražimo tvoje zadovoljstvo. Allah, pomozi nam da steknemo tvoje zadovoljstvo. Allah, daj nam da živimo kada život bude dobar za nas, a usmrti nas kada smrt bude dobra za nas. Allah, sačuvaj nas od ljenosti, sačuvaj nas od starosti, od iznemoglosti. Allah, sačuvaj nas od patnje u kaburu. Allah, sačuvaj nas od patnje u džehennemu. Uved nas u džennet milošću svojom, ja rabbel alamin, da naša posljednja dova bude الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين